Dečko, zdravo. Srećan rad. Odakle ste krenuli vi? Od autoputa. Imali blat? Tamo sad kad izađete iz Ržane. To su gomile i gomile. Na tamo. Tamo su tamo njive. Tamo su njive. Da, ali nema ih sad, ne rade, kaže mokro. Pa ne vratno su čisti. Čekaj da pitam Stefana. Bravo. Čuli smo se malo. Čekaj. Srećan rad. Ima li blat? Ima. Sad da vidiš na izlasku iz Ražane gomile. Ali danas sreća ne rade, vlažno je kao. Tako da je manje. Kroz sela nema toliko, između sela ima mnogo. Vlaži. Ajde. Ajde, ajde. Na koju stranu idete sad? Sad idemo pravo u ulicu. A prema gradu? Idemo, prosimo vodu za vodu. Idemo za vodu za vodu. A za vodu, znači prema gradu idete?